Od 2004. do 2009. osim planiranih troškova za zakup mehanizacije, probijeni su i planirani okviri za sponzorstva i donacije. Naime, za svaku godinu se pravi plan poslovanja koji podrazumeva planiranje troškova za svaku stavku, pa i za sponzorstva i donacije. Ono što nije jasno je to od čega državna firma koja posluje u gubitku troši velika sredstva za te namene. Zanimljivo je da od ukupno 165 korisnika donacija u novcu i uglju, u 2004. godini crkve i manastiri zauzimaju 72 mesta. Svrhe novčanih donacija su različite. Najviše su to građevinski radovi ili se kao svrha jednostavno navodi za potrebe crkve. Ali ima primjera da Kolubara izdvaja za ozvučenje velike Spasove crkve. Donacije su dobijala i verska udruženja poput Društva prijatelja Hilandara ili Društvo istraživača Biblije. Neke od donacija teško je razumeti, kao što je ona da Kolubara donira svom radniku za posetu Hristovom grobu u Vitlejemu ili donacija mesnoj zajednici Baroševac za nabavku automatske mašine za gađanje glinenih golubova. Također nije jasno zašto bi jedno državno preduzeće platilo manastiru Sopoćani više od 2,3 miliona dinara na ime izmirenja duga za struju. Milionske iznose dobija i izdavačko preduzeće Princip Bonart Press. Najveće gubitke u poslovanju Kolubara beleži 2008. godine. Upravo tada izdvaja za kupovinu karata za Melos Estradu izvesna Marija Marjanović, za koju se u spisku donacija iz Kolubare ne navodi ko je i da li je eventualno zaposlena u Kolubari. Dobila je donaciju za film koji režira njena ćerka. Višemilionsku donaciju dobija i Srpski sabor Dveri, a kako stoji na sajtu samih Dveri, novac je bio namenjen za projekat Eutanazija, Kosovo iznad Evropske unije. Od 2004. godine direktor Kolubare bio je Dragan Tomić. Krajem 2007. tu funkciju preuzima Vladan Jovičić, ali njegov prethodnik Dragan Tomić ostaje na visokoj poziciji u Kolubari, tačnije kao zamenik direktora EPS-a obavlja i funkciju predsjednika Skupštine Kolubare, privrednog društva koje posluje unutar EPS-a. Upravo sa te funkcije ima pravo da odobrava veće iznose za donacije, dok manje iznose odobrava sam direktor Kolubare. Odgovor na pitanje po kojim kriterijumima je predsjednik Skupštine Kolubare odobravao donacije nismo dobili, pošto je Tomić odbio razgovor za Insider. Tadašnji direktor Vladan Jovičić morao je da zna da su planirani okviri za donacije bili probijeni. Je li vama to normalno kada Kolubara posluje sa ogromnim gubicima i onda na to još se daju donacije? I na to se daju donacije onima kojima su one potrebne. Zašto su se davale donacije Srpskom saboru Dveri? Konkretno, za Srpski sabor Dveri ste izdvojili 4,2 miliona dinara. 2008. godine. Zbog čega? Zbog štampe. Prosto, znači sve što je iznosa preko 100.000 odlazi na skupštinu. Znači, pa bilo je situacija kada su i iznosi i od 100.000 razmatrani na skupštini privrednog društva i onda se odobravaju jednostavno kao takvi. Ne mali broj puta su zavođene odluke o donaciji, a kroz dvije vanredne sednice Skupštine privrednog društva. Tako da moguće da su takve odluke donošene, da kažem, u vansedničnim zasedanjima. Znači da, šta, jedan čovek je doneo odluku? Pa u suštini tako ispada ako gledate tako plastično. Možete valjda da kažete ovo je 100.000 dinara za, znači to ste vi odobrili kao direktor Mariji Marjanović za film koji režira njena kćerka. Izvinite, ali meni to nije jasno. Pa nije ni meni jasno, ali ja bih morao da vidim čitavu molbu da bih mogao da kažem zašto i šta je mene rukovodilo u datom momentu za takvu odluku. U ovom momentu ja ne mogu da kažem zaista da li je to sad bilo u molbi navedeno jedno, a upotrebljeno za drugo. Dok je Jovičić bio direktor, najviše donacija Kolubara izdvajala za sportsko društvo Kolubara,
ali velike donacije koje odobrava Skupština Kolubare ponovo uglavnom koristi crkva. Polovinom 2009. Demokratska stranka imenuje Nebojšu Ćerana na funkciju direktora rudarskog basena Kolubara. Spisak za donacije te godine je kraći, ali izdvajanja nisu mnogo manja, pa i te godine probijaju planirani okvir. Može se i tim sredstvima bolje upravljati. Nominalno, Kolubara jeste veliki donator, ali prosto, kažem, Kolubara je sva igra velikih brojeva i ako pogledate koliko donira, to je ogromna suma. Ako pogledate koliki je to deo od prihoda, verovatno je među nižim od javnog sektora u Republici Srbiji. A završili ste i parohijski dom, ako se ne varam, u Lazarevcu. To je za vaše vreme završeno. Taj odnos pomoći javnog sektora pravoslavne crkvi je toliko rasprostranjen da me zaista zbunjuje vaše pitanje. Ja tvrdim da sam ga sveo na možda 10% od onog što je Kolubara ranije davala Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Izdvajanja za donacije i sponzorstva u pojedinim godinama drastično su probijala planirane okvire. 2005. potrošeno je 3 puta više od planiranog. Naredne godine dvostruko više. Kolubara je u godinama, kada beleži najveće gubitke, izdvajala najviše sredstava i za zakup mehanizacije, i za sponzorstva, i za donacije. 2007. Kolubara beleži minus od oko 120 miliona evra, a za donacije izdvaja više od planiranog, čak 1,3 miliona evra. Ista je situacija i 2008. kada preduzeće beleži gubitak od 17,6 miliona evra, a za sponzorstva i donacije izdvaja 1,7 miliona evra.